Važan sezonski posao koji su započeli radnici javnog komunalnog preduzeća 3. oktobar Bor i uređenje reonskih puteva. Nakon Gornjana posipanje atarskih puteva rizlom biće nastavljen u Bučju, Metovnici i Šarbanovcu. Za prvi ciklus posipanja obezbeđeno 8000 kubika rizle za sva borska sela. Transport, priprema terena i raspoređivanje materijala se sa 30 miliona dinara finansiraju iz gradskog budžeta, a kompanija Ziđin Koper donira 20.000 kubika rizle koja se raspoređuje po reonskim putevima za godinu dana. Na terenu je angažovana i nova radna mašina koja priprema podlogu za posipanje agregatima. Tu bi napomenuo da smo imali traktor koji je radio na freziranju i mlevenju te podloge na atarskim nekategorisanim putevima. Takođe on ima i grejder gde vrši peglanje i ima vibroploču, to je zvalja koji radi sabijanje te podloge. On se takođe nalazi u Gornjanu i on završava jedan veoma veliki posao posle ovih kiša i zimskog perioda. Na tim putevima ostanu neke vododerine koje su jednostavno najlakše odraditi i najkvalitetnije odraditi tim traktorom i tim vučnim grejderom da bi ljudi mogli normalno da koriste tu putnu infrastrukturu. Problem nedostatka radne snage u sezoni, posebno na poslovima održavanja javne higijene i u službi zelenilo, rešava se angažovanjem nezaposlenih osoba u okviru javnih radova. Ove sezone redovi borskih komunalaca popunjeni su sa 30 dodatnih radnika na ovim poslovima. Što se tiče nove mehanizacije, tokom godine treba da stigne još, to će nam puno olakšati sam rad i u gradu i u selima, jer jednostavno je takav trend da sve više mašina treba da bi mogli da održimo čistoću grada na jednom zavidnom nivou i zelenilo, jer je sve manje radne snage. Naravno, sad su počeli javni radovi, negde oko 30 radnika je došlo javno komunalno pre 3. oktobar, koji su angažovani na poslovima održavanja javne higijene i zelenilo. I to nam dosta znači da i u tom jednom smislu, jer imamo i neke radnike u samim selima, koji su tu i ne moramo da odvozimo ljude iz grada da bi održavali higijenu u seoskim mesnim zajednicama. Da bi se ubrzao rad na terenu i pružile kvalitetne usluge ka privredi i građanima, mehanizacija javno-komunalnog preduzeća 3. oktobar u Boru je, zahvaljujući pomoći lokalne samouprave, znatno zanovljena, a očekuju se i nove mašine.